Pratite vesti televizije 4S, moj ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Predstavnici grada Leskovca uzeli učešće na forumu o besplatnoj pravnoj pomoći. Danas uručena autosedišta za bebe. Održavanje zelenih površina u Leskovcu se odvija kontinuirano. Predstavnici grada Leskovca uzeli su učešće na forumu o besplatnoj pravnoj pomoći u Beogradu. U organizaciji Ministarstva pravde i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave u Beogradu je danas održan forum o besplatnoj pravnoj pomoći koji je otvorila ministarka pravde Maja Popović. Veliki broj predstavnika lokalnih samouprava, među kojima su bili i predstavnici grada Leskovca, odnosno zamenik predsjednika Skupštine grada Oliver Antanasijević i sekretar lokalnog parlamenta Zoran Vukašinović, uzeo je učešće na ovom forumu. Cilj događaja je formiranje smernica za dalje razvijanje sistema besplatne pravne pomoći kroz dijalog i razmenu iskustava. Vlada Srbije, Ministarstvo pravde i drugi relevantni državni organi su mišljenja da besplatna pravna pomoć treba da bude dostupna pod jednakim uslovima svim građanima Srbije kojima je potrebna. Između ostalih na forumu su govorili američki ambasador Christopher Hill, ambasador i šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji Emmanuel Geoffrey, državni sekretar u Ministarstvu finansija Saša Stefanović i državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Đorđe Dabić. Danas su uručena autosedišta za bebe. Ovo je podrška roditeljima kojima za cilj unapređenje bezbednosti najmlađih sugrađana sastavni je deo proaktivne politike podrške novoformiranim porodicama. Danas su podeljena 302 autosedišta za bebe rođene u maju, junu, julu i avgustu mesecu. Kako je kazao pomoćnik gradonačelnika Leskovca Milan Đorđević, praksa podela autosedišta za bebe započeta je 2021. godine i do sada je uručeno ukupno 3192 autosedišta. Na godišnjem nivou za ove namene iz budžeta grada Leskovca se izdvaja oko 30 miliona dinara. Đorđević iznao podatak da je grad Leskovac jedan od prvih u Srbiji koji je počeo sa sprovođenjem mera pronatalne politike i to u raznim oblicima. Kada je reč o merama pronatalitetne politike godinama unazad, porodiljama se uručuje jednokratna pomoć koja je u 2024. godini duplo povećana, tako da sada zaposlene porodilje dobiju 20.000, a nezaposlene 40.000 dinara. U ovoj godini i roditelji prvih 100 rođenih beba dobili su jednokratnu pomoć u visini od 30.000 dinara. Grad Leskovac je prvi u Srbiji počeo sa sufinansiranjem neinvazivnih prenatalnih testova. Sve trudnice koje ispunjavaju kriterijume mogu dostaviti neophodnu dokumentaciju tokom cele godine. U ime gradonačelnika Leskovca dr. Gorana Cvetanovića i u svoje lično ime, čestitam svima koji su se ostvarili kao roditelji. Grad Leskovac će i u buduće biti vaš siguran partner i podrška. Gradu Leskovcu se na podršci zahvalila Jelena Stojković iz Male Biljanice, majka malog Vasilija. I ove godine sam se prvi put ostvarila u ulozi majke i dobila dečaka Vasilija. Hvala gradu Leskovcu što nam je omogućio autosedišta za naše najmlađe. Pored ljubavi, pažnje i strpljenja koje nam je potrebno, ne možemo a da se ne osvrnemo i na finansijske izdatke. Ali tu je grad Leskovac koji podjednako stoji uz sve roditelje i doživljava ih jednako bitnim, gde nam pored novčane pomoći pruža i ovaj poklon koji nam je jako važan za bezbednost naše dece. Zato vam se u svoje i u ime svih roditelja zahvaljujem na podršci. Hvala. Sa podelom autosedišta za novorođenu decu, grad Leskovac nastavit će i u narednom periodu. Grad Leskovac nastavlja sa redovnim isplatama iz svog budžeta. Iz budžeta grada Leskovca isplaćena je danas suma od 8.957.874 dinara. Najveći deo sredstava u visini od 4.962.561 dinar opredeljen je za uređenje saobraćajnice u naselju Reka u Orovici. Za redovne troškove vaspitno-obrazovnih ustanova iz gradske kase izdvojeno je 544.960
63 dinara, dok je za troškovu u oblasti kulture isplaćen iznos od 148.436 dinara. Takođe za organizaciju 17. Leskovačkog internacionalnog festivala filmske režije opredeljeno je ukupno 273.065 dinara. Danas je i za usluge spasioca mesnoj zajednici Vučje isplaćena suma od 292.500 dinara za drugu ratu, čime je u potpunosti izmirena ova obaveza. Podsjetimo, za ove namene bilo je izdvojeno ukupno 870.000 dinara. Nakon današnjih isplata stanje na računu u budžetu grada iznosi 180 miliona dinara. Održavanje zelenih površina u Leskovcu se odvija kontinuirano. Za održavanje parkovskih i zelenih površina u Leskovcu zaduženo je javno-komunalno preduzeće Komunalac. Kako ističe direktor ovog preduzeća Vladimir Sinadinović, osim Leskovca, zelene površine redovno se održavaju i u Grdelici, Vučju i Brastovcu. On dodaje da se ekipe trude da ove poverene poslove iz godine u godinu obavljaju što kvalitetnije i u što većem obimu. Poslovi održavanja odvijaju se na osnovu ugovora koji je potpisan sa gradom Leskovcem kao osnivačem preduzeća. Sinadinović podvlači da se ukupno održava 465.000 kvadratnih metara zelenih površina, za šta grad ulaže 82 miliona dinara na godišnjem nivou. Javno-komunalno preduzeće Komunalac, kako ističe Vladimir Sinadinović, pre nekoliko godina je krenulo sa sadnjom trave u Busenu, jer ovaj rad daje kvalitetniji efekat, a rad se odvija po prioritetima, odnosno zonama. Iz godine u godinu se trudimo da ugrađujemo savremene sisteme za zalivanje ovih parkovskih površina. Tako smo ove godine investirali određena sredstva za polivanje ovog parka gde se danas nalazimo, odnosno parka u ulici Kralja Petra, pa imate priliku da sa nama budemo svedoci da je trava u tokom cele godine zaista lepoj zelenoj boji, što nije bio slučaj prethodnih godina, jer usred suše je menjala svoj izgled. Isto to smo uradili i sa zelenim površinama, odnosno zelenim pojasom u ulici Bulevara Oslobođenja, kao i u centralnom parku i gradskom trgu. Sinadinović naglašava da se uporedo sa ovim poslom obavlja dva puta godišnji sadnja cvetnog materijala, kao i listopadnog i dendromaterijala. Ono što je karakteristično kada je u pitanju obavljanja ove delatnosti jesu i sadnje cvetnog materijala koje se vrše početkom jeseni i sredinom proleća, kao i jesenja, odnosno prolećna sadnja listopadnog i dendromaterijala, gde grad Leskovac iz godine u godine izdvaja značajna sredstva za nabavku listopadnog i dendromaterijala, kao i cvetnog materijala koje proizvode vredni radnici iz javno-komunalnog preduzeća Grdelica. Veoma je razuđeno područje i Leskovac kao grad je grad sa najvećom teritorijom od preko 1000 kvadratnih kilometara. Kako sve to postižete? Pa organizacija rada je takva da nam daje mogućnosti da centra grada kontinuirano radimo, dakle prioritet, parkovske površine koje su najposećenije i koje su prepoznate od strane naših sugrađana kao najbolje oaze za odmor u letnjim mesecima su naravno prioritet, ali se trudimo da iz godine u godinu povećavamo i obim poslova koje pružamo u rubnim gradskim delovima. Sinadinović zaključuje da jača i svest građana o čuvanju zelenih i cvetnih površina, što posebno raduje. Dodaje da se mnoge akcije sprovode i u koordinaciji sa stanovnicima grada. U nedelju 6. oktobra u Bojniku će se održati tradicionalna manifestacija Zlatni kotlić. I ove godine organizator manifestacije je turistička organizacija opštine Bojnika, pokrovitelj lokalna samouprava. Takmičenje će se održati u dve kategorije, priprema riblje čorbe i priprema radanskog gulaša. Vašu ekipu možete prijaviti do petka 4. ovog meseca za takmičenje u jednoj ili obe kategorije u prostorijama turističke organizacije opštine Bojnik ili putem maila turizam@bojnik.rs ili na broj telefona 016 8
8-2-0-3-1-6. Takmičari se prijavljuju kao formirana ekipa od minimum 3 člana. Ekipa mora da ima izabranog glavnog kuvara koji će predvoditi pred žirijem. Ekipe su u obavezi da same obezbede posude za spremanje riblje, čorbe ili gulaša, namirnice, začine i ostale neophodne predmete. Organizator obezbeđuje pehare, diplome i nagrade za 3 prvoplasirane ekipe, 1 sto za obradu namirnica za svaku ekipu i drva za loženje. Osveženje, hleb i posluženje za svaku ekipu, činije za degustaciju riblje čorbe ili gulaša i zahvalnice za učešće za sve ekipe. Čekamo vas na dan pun ukusa, druženja i dobre zabave, poručuje organizator. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače i danas očekuju dobri uslovi za vožnju. Unutar gradova, posebno na ulicama oko škola, treba uvek dodatno smanjiti brzinu i biti pažljiviji u vožnji, dok van gradova vozače očekuje dobra prohodnost puteva i umeren intenzitet saobraćaja. Dosta je izmena u saobraćaju, a brzina i vožnja moraju biti prilagođene radovima na putu. Kako saznajemo od javnih preduzeća Putevi Srbije, danas do 18 časova biće zatvorena za saobraćaj petlja Feketić u smeru prema Subotici, odnosno nije moguće ni uključenje ni isključenje na petlji Feketić ka Subotici. Alternativno isključenje do mesta Feketić iz pravca Novog Sada jeste petlja Vrbas, dok vozila koja idu prema Subotici iz mesta Feketić za uključenje na autoput koriste petlju Bačka Topola ili petlju Vrbas. Na deonici petlja Žednik, petlja Subotica Jug, zbog rehabilitacije kolovozne konstrukcije u kompletnoj širini autoputa, saobraćaj je obustavljen u smeru Novi Sad, granični prijelaz Horgoš. Za vreme radova saobraćaj se odvija dvosmerno na desnoj strani kolovoze. Obustavljen je saobraćaj i na deonici Zmajevo-Sirig, od ulaza u Zmajevo iz pravca Vrbasa do petlje na autoputu. Alternativni putni pravac je Zmajevo Ravno Selo, Despotovo, Despotovo Silbaš, Silbaš Bački Petrovac, Rumenka, Novi Sad, autoput. Radovi na sanaciji kolovoznog zastora na mostovima izvode se na autoputu E75 petlja Surčin, petlja Surčin Jug ka petlji Surčin Novi Sad. Radovi će trajati do sutra, 3. oktobra do 11 časova, a saobraćaj se ka Nišu odvija voznom i zaustavnom saobraćajnom trakom, dok se ka Novom Sadu odvija preticajnom trakom u smeru kretanja i preticajnom trakom suprotnog smera. I zbog izgradnje autoputa E763 Pakovraće-Požega, saobraćaj je preusmeren na devijaciju i odvija se neizmeničnim propuštanjem vozila semaforima. A od 8 do 17 časova izvodit će se radovi na sanaciji klizišta kod Kokinog broda. Za vreme izvođenja radova saobraćaj se odvija neizmeničnim propuštanjem vozila, dok se posle 17 časova svakog dana saobraćaj odvija normalno. Do kraja novembra izvode se radovi na popravci mosta preko reke Svrljiški Timok uz neizmenično propuštanje vozila semaforima. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prijelazima, na putničkim terminalima nema zadržavanja. Vozite bez žurbe i poštujte pešake, jer su pešaci najugroženija kategorija u saobraćaju. Naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Narednih dana očekuje nas nestabilno i kišovito vreme, kažu meteorolozi. Sutra na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom sa severa i zapada Srbije tokom dana će se proširiti na centralne, a noći i na ostale predele zemlje. Najniža temperatura od 7 do 15, najviša dnevna od 14 do 25 stepeni. U petak pretežno oblačno, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuje veća količina padavina. Najniža temperatura od 11 do 16, najviša dnevna od 14 do 25 stepeni.
U subotu pretežno oblačno, na severozapadu suvo, u ostalim krajevima mestimično sa slabom kišom. Intenzivnije padavine očekuju se još samo ujutru na jugoistoku zemlje. Vetar slab, umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 13, najviša dnevna od 14 do 20 stepeni. Na kraju vesti da se još jednom podsjetimo na najvažnije događaje dana. Predstavnici grada Leskovca uzeli učešće na forumu o besplatnoj pravnoj pomoći. Danas uručena autosedišta za bebe. Održavanje zelenih površina u Leskovcu se odvija kontinuirano. Ovo su bile vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.